Koverte srećnih dobitnika izvlačila je legenda BH muzike Halid Bešlić. Osim za Zaru Šaljić, koja je osvojila prvu nagradu, sretne ruke Bešlić je bio za još 41 dobitnika koji su osvojili vrijedne nagrade u prvom kolu nagradne igre najtiražnijeg BH lista Dnevnoga vaza. Želim dobitnicima puno sreće i drago mi je da takve stvari pozitivne se dešavaju. Recimo, odmah ću bitni put veseliji i tako dalje. Neko sam činio finu stvar što je dobio namještaj ili je dobio frižider ili to. Uglavnom, zadovoljan sam kao čovjek. Sve neizvučene koverte u ovom kolu ravnopravno učestvuju u izvlačenju drugog kola koje je planirano za naredni petak 12. oktobra, ali i za super premiju čije izvlačenje će biti 19. oktobra. Glavnu nagradu, to jest glavne tri nagrade, automobil Hyundai, iPad i telefon, izvlačimo u super finalu, super premije gdje ćemo sve koverte i sva tri kola skupiti i izvući 19.10.2018. godine ili ti petak. Nagradna igra kupone Spoji auto osvoji počela je 24. septembra. Danas je počelo i drugo kolo, a 6 kupona koje je potrebno sakupiti možete naći na naslovnoj stranici Dnevnoga vaza svaki dan. Joker kupon izlazi nedjeljom.